Evanđelje po Marku, 15. glava. Isus pred Pilatom. I odmah ujutru odlučiše prvosveštenici sa starešinama i književnicima i sav sinedrion, svezaše Isusa, odvedoše i predadoše Pilatu. I upita ga Pilat, jesi li ti car judejski? On mu odgovori i reče, ti kažeš. I optuživahu ga prvosveštenici mnogo, a Pilat ga opet upita, zar ništa ne odgovaraš? Vidi koliko te optužuju. No Isus ne odgovori ništa više, tako da se Pilat čudio. A o prazniku oslobađao im je jednoga sužnja koga su iskali. Beše pak u okovima čovjek zvani Varava s buntovnicima koji su u buni učinili ubojstvo. I pope se narod te poče tražiti ono što im je obično činio. A Pilat im odgovori, hoćete li da vam oslobodim cara judejskog? Jer je znao da su ga prvosveštenici predali iz zavisti. Ali prvosveštenici podstakoše narod da im radije oslobodi Varavu. A Pilat opet odgovori i reče im, šta onda da učinim sa onim koga zovete carem judejskim? No oni ponovo povikaše, raspni ga. Pilat im ipak reče, kakvo zlo učini? No oni povikaše još jače, raspni ga. Tada im Pilat oslobodi Varavu, želeći da zadovolji svetinu, a Isusa išiba i predade da ga raspnu. A vojnici ga odvedoše unutra u dvor, to jest pretorijum, i sazvaše svu četu. I obukoše mu purpurnu haljinu, opletoše venac od trnja i staviše na njega. I počeše da ga pozdravljaju. Zdravo, care judejski! I udarahu ga trskom po glavi, pljuvahu na njega i padajući na kolena, klanjahu mu se. A kad mu se narugoše, svukoše sa njega purpurnu haljinu i obukoše mu njegove haljine, te ga izvedoše da ga raspnu. Raspeće. I primoraše jednog prolaznika, Simona Kirinejca, koji je dolazio iz polja, oca Aleksandrova i Rufova, da ponese njegov krst. I dovedoše ga na mesto Golgotu, što prevedeno znači mesto lubanja. I davahu mu vino sa smirnom, no on ne primi. Zatim ga raspeše i podeliše njegove haljine, bacajući kocku za njih. Šta će ko uzeti? A beše treći čas kada ga raspeše. I beše napisan natpis koji je označavao njegovu krivicu, car judejski. I raspeše s njim dva razbojnika, jednoga s njegove desne strane, a drugoga s leve. I ispuni se pismo koje kaže, i ubrojiše ga među zločince. A prolaznici su ga vređali mašući svojim glavama i govoreći, ua, ti što rušiš hram i sagrađuješ za tri dana, spasi samog sebe i siđi s krsta. Tako se rugahu i prvosveštenici zajedno s književnicima i govorahu jedan drugome, druge je spasao, samog sebe ne može da spase. Hristos, car Izraeljev, neka siđe sad s krsta da vidimo i poverujemo. Vređahu ga oni što su bili s njim raspeti. I kada nasta šesti čas, bi tama po celoj zemlji do časa devetoga. A u deveti čas povika Isus veoma glasno, Elio, Elio, lama sabachthani, to jest, prevedeno,
Bože moj, zašto si me ostavio? Čuvši to, neki od onih što tamo stajahu, rekoše, gle, zove Iliju. A jedan otrča i natopi sunđer octom, pa natače na trsku, te ga pojaše govoreći, pustite da vidimo hoće li doći Ilija da ga skine. A Isus povika veoma glasno i izdahnu. I zavesa u hramu rascepi se na dvoje od ozgo do dole. A kad vide kapetan, koji je stajao prema njemu, da tako izdahnu, reče, ovaj čovjek zaista beše Božji sin. A posmatrahu izdaleka i žene, među kojima beše Marija Magdalina, Marija majka Jakova, mlađeg, i Josije i Saloma, koje iđahu za njim kada beše u Galileji i služahu mu, i mnoge druge koje su s njim došle u Jerusalim. Isusova sahrana. I kada već bi veče, pošto beše petak, to je dan pre subote, dođe Josif iz Arimateje, ugledni savjetnik, koji sam čekaše carstvo Božije, usudi se ući Pilatu i zatražiti Isusovo telo. A Pilat se začudi da je već umro i pozvavši kapetana, zapita ga da li je odavno umro. A kad dozna od kapetana, pokloni mrtvo telo Josifu. On kupi platno, skinu ga, uviju platno i položi ga u grob koji je bio usečen u steni, te navali kamen na vrata od groba. A Marija Magdalina i Marija Josina posmatrahu gde je položen.